Nepovoljni vremenski uslovi i kasnija berba kukuruza odložili su početak setve ozimih useva, izjavio je načelnik Uprave za poljoprivredu i razvoj sela Saša Stojiljković. Ratarima se preporučuje da što pre završe sa berbom kako bi dok traju povoljne vremenske prilike i u optimalnom roku, najkasnije do 5. novembra, obavili jesenju setvu. Ono što je bitno naglasiti jeste da se očekuje da do 5. novembra bude završena setva pšenice, naravno kasni se sa setvom zbog kasnije berbe kukuruza. Sve ono što bude posle 5. novembra samo po sebi povećava setvenu normu za 10%. Da bi jesenja setva ostvarila dobar prinos, neophodna je adekvatna priprema zemljišta uz savete stručnjaka i agrotehničke mere. Naravno, naši poljoprivredni proizvođači odlično znaju da je potrebno, znači, nakon skidanja kukuruza izvršiti duboko oranje, znači do 20 cm, nakon toga đubrenje i zatim sve faze koje je neophodno uraditi sve dok se sejanje ne završi. Pšenica bi, kako procenjuju stručnjaci, ove jeseni u Srbiji trebalo da bude zasejana na oko 550.000 hektara, sa kojih se dobija dovoljna količina žita za potrebe naše zemlje.